srcu Republike Srpske održavaju se male olimpijske igre. Spektakl koji spaja atletiku, odbojku, košarku, ali i mnoge druge sportove. Ovo je 20. godina malih olimpijskih igara. Ove godine smo napravili ovaj veliki projekat da kroz Banja Luku, jer je olimpijska godina, prođu svi sportovi ove godine i ovih 7 dana u Banja Luci se održava sport za sportom. Osnovna škola Branko Radičević, koja je snagu odmirila sa osnovnom školom Vuk Karadžić iz Vlasenice, ima dugu tradiciju učestvovanja na malim olimpijskim igrama u košarci. Jako dugo smo već u malim olimpijskim igrama. Organizacija na nivou, a mi smo ove godine eto, prošli sa djevojčicama i došla sam do republičkog finala. Nažalost, u zadnjoj utakmici smo izgubili od boljeg protivnika, tako da zasluženo drugi smo u Republici, mislim da nije mali uspjeh. Tribine pune emocija i podrške značile su i takmičarkama osnovne škole Vuk Karadžić iz Vlasenice, koji su na finalnom takmičenju u košarci kući otišle kao pobjednice sa zlatnom medaljom oko vrata. Divno osjećaj, prvenstvo igrati ovako nešto i učestvovati na ovakvom nečemu. Mi smo danas bile prve i stvarno zahvaljujem mojoj ekipi. Pobjednice finalnog takmičenja u košarci dokazale su da brojevi i sport idu zajedno, jer, kako je rekao njihov nastavnik koji vodi košarkašku sekciju, sve su vrsne matematičarke, te srce uvijek ostavljaju na terenu. Ovaj koncept malih olimpijskih igara je jedna zaista fantastična stvar, pogotovo u ovoj olimpijskoj godini, organizovati to na ovaj način da to izgleda kao zaista mala olimpijada osnovnih škola i srednjih škola u Republici Srpskoj, zaista jedna fantastična stvar i želeo bih da čestitam malobrojnoj ekipi koja je ovo sve organizovala na čelu sa Goricom Bilakom Ocinjom, koja zaista radi fantastičan posao za školski sport. Kroz Banja Luku će u ovih 7 dana proći oko 2100 učesnika. Ova mreža događaja nije samo sportsko takmičenje, već i prilika za mlade da pokažu svoje talente i istrajnost, a prije svega timski duh.